Povećanje penzija od marta rezultat je usvajanja novog zakona o PIO u federaciji, a predstavnici federalne vlade, fonda i Saveza penzionera ističu da su njime otklonjeni nepravednost i neodrživost. Obavezu isplate penzija sada garantira entitet. Ovo je, dakle, jedan od, po nekim međunarodnim gledištima, jedan od tri najteža zakona koji uvijek izaziva velika društvena, znači, pomiranja. Jedan je bio zakon o radu, drugi je o zakon o PIO i predstoji nam zakon o porezima i doprinosima. Dakle, svaki zakon koji dodiruje, dakle, radno-pravno zakonodavstvo, znači uposleni, koji dodiruje i primjenjuje se na penzionere i koji dodiruje poreze, je društveno najteži zakon. Zakon o PIO predstavlja zaista jedan od skeleta reformi i on je bio nužan, neophodan. Jednostavno, problemi održivosti PIO sistema, loše demokratska kretanje, uslovili su da se na tom polju mora izvršiti na korijenta reforma. Mi smo krenuli u tu reformu. Ideja je bila da se zaštiti interesi penzionera, da se na jedan pravičan način utvrde visina penzija za buduće penzionere i da se stabilizi PIO fond. Kako je pojašnjeno, svake godine 15. aprila rast penzija biće usklađivan sa rastom BDP-a, te će se pratiti postoje li devijacije u provođenju novog zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju. U zakonu, kako je navedeno, postoji i klauzula za vanredno uvećanje penzija u odnosu na stanje u društvu. Vrlo je važno napomenuti da u zakonu postoji klauzula i za vanredno usklađivanje penzija, zavisno, razumije se, od materijalnog položaja koji je koji će biti u društvu. Mi smo davali i dajemo i dali smo saglasnost vladi federacije na donošenje novog zakona zbog toga što novi zakon zastavlja urušavanje postojećeg penzionog sistema. Sve odredbe novog zakona, kako je istaknuto, imaju svoju težinu za trenutne penzionere, a za nove važan je bodovni sistem koji će omogućiti da svi imaju jednake penzije. Penzije će se utvrđivati na osnovu radnog staža i uplaćenih doprinosa.